Ima jedna predaja u tefsirima se navodi kao Israelijat. Dakle, to su one predaje koje možemo da prenosimo zbog tačnog značenja, ali nismo dužni u njih da vjerujemo. Ali navodi se u tefsirima da je jedan čovjek u Benu Israilu bio kao mladić Allahu Dželešanu upadao na seđdu 20 godina svoga života. I nakon što je bio godinama u ibadetu, kao mladić uđe u loše društvo i počne se družiti sa ljudima kojima Allah nije bio na prvom mjestu i malo pomalo udalji se od istine, od vrijednosti, od vjere, udalji se od gospodara svih svjetova. A znate koliko znam primjera, braćo i sestre, ljudi koji su bili na namazu, a danas više namaz ne čuvaju. Znate koliko znam primjera djevojaka koje su hijab nosili, hijab su kasnije skinule. Znate koliko znam ljudi koji su Kur'an učili i Kur'an su iza leđa stavili. Nije, braćo i sestre, nemoguće da ako danas i na pokornosti Allah, nije nemoguće da te gospodar iskuša sutra da budeš daleko od tog. Zato nema oholosti, braćo. Nema oholosti. Ja ne znam je li mi Allah jedan namaz primio. Ne znam je li mi Allah jedan ajet kod sebe ukabulio kao dobro djelo. Ne znam kako da znam i kako onda da se oholim. Zato, braćo i sestre, to je princip kojeg mi se trudimo i borimo se. A zato što činimo dobra djela, nikad se ne smatramo boljih od drugih insana. A imamo lijepo mišljenje o Allahu, imamo nadu gospodara. I ovaj mladić je, dakle, bio je mladić u Benu Israilu koji je 20 godina bio pokoran Allahu Dželešanu. I nakon toga ušao je u neko loše društvo, udaljio se od gospodara svih svjetova. I prošlo je 20 godina, daleko je bio od gospodara, od istine, i primijeti on sjede u svojoj bradi, u svojoj kosi. Jer život neminovno ide. Život neće čekat, braći i sestre. Možeš sjediti, kukati, plakati, žaliti se. Život neće stati, vrijeme neće stati. Ili ćeš se boriti, ili ćeš dopustiti da život prođe, a da ti ništa ne postigneš u tom svome vremenskom okviru kojeg te je gospodar dao. I kad je on vidio sjedi u svojoj kosi, u svojoj bradi, on počne razmišljati da se njemu vrijeme približava kraju. I kaže on, gospodaru moj, ja sam bio tebi pokoran, ali Allah, od tebe sam se udaljio. Allah, ako se tebi vrati, hoćeš li me primiti okrilje svoje? I onda on usnije san i u tom snu meleka kako mu se obraća i čuje glas koji ga doziva i kaže mu, u tefsirima se navodi na arapskom jeziku ovako da mu je rečeno, ahbebtena fe ahbebnak. Kaže, ti si volio nas i mi smo voljeli tebe. Allah kad u množini govori, to ukazuje na svih njegovih 99 lijepih imena. To ukazuje na, to je takozvani plural poštovanja. Znate, kad recimo Hatib drži hudbu i kaže, prošli put smo govorili. Nismo mi govorili, sam je Hatib govorio. Ali iz poštovanja prema publici, onda on kaže, mi smo govorili. Da bi publiku integrisao u taj svoj govor. Da bi se oni osjetili da su dijelom te priče i toga konteksta. Nakon toga, to može da znači Allah sa svojim melekima. Jer Allah Dželšanu naređenja daje preko meleka, iako Allahu niko ne treba. I zato se u Kur'anu nekada spominje mi. Spominje se prvo lice množine nekada. Allah sa svojim melekima, Allah sa svojim lijepim imenima, Allah Dželešanuhu kao izraz poštovanja prema njegovoj veličini i tako dalje. I s druge strane imate još jedno objašnjenje, nekad se u Kur'anu spominje, nekada Allah kaže za sebe ja, nekada kaže on, nekada kaže mi, da bismo mi shvatili da gospodara svih svjetova pod navodnim znacima nikada ne možemo uhvatiti u ove kategorije koje su ljudima poznate, znate. Allah Dželešanuhu lejse kemitlihi šej, niko i ništa nije kao on. Nemoguće je našim razumom da Allaha spoznamo do kraja. Ne možeš. Šta god da zamisliš, Allah je drugačiji od toga. To je naše učenje, mi to dobro znamo. I kaže se u toj predaji, volio si nas i mi smo voljeli tebe. Teraktena o teraknak. Kaže, pa si ti nas napustio, pa smo te mi pustili da ideš. A saj tena femhelnak. Kaže, griješio si prema nama, a mi smo ti kaznu odgađali, nismo te odmah kaznili. Wala irrajate ilayna laqabilna. Ako nam se vratiš, mi ćemo te primiti u okrilje naše. I zato, braćovi i sestre, imaš gospodara koji se raduje tvom pokajanju više nego što se majka raduje kada nađe dijete koje je izgubila. Više nego čovjek koji u pustinji nigdje ništa nema nađe svoju devu i svoju kamelu. Jer zna da mu je život sačuvan. Imaš gospodara koji te očekuje. Imaš gospodara koji se raduje tvome povratku. Imaš gospodara koji će ti sve grijehe oprostiti ako mu se iskreno vratiš. Liječite svoja slomljena srca tako što se okrećete Allahu Dželešanu.
Nema tih ljudi koji mogu srce da izliječe kao što to može veza sa Allahom Dželešanom. A onda nakon toga voliš ljude radi Allaha, družiš se s ljudima radi Allaha, udaljavaš se od nekog radi Allaha. Biraš s kim ćeš se družiti, biraš s kim ćeš vrijeme provoditi, biraš koju ćeš priču slušati. Biraš šta će ući u tvoje srce. Ali kada to na pravi način poredaš kao prioritete u svome srcu, onda ti Allah srce izliječi i ako Bog uz Božju pomoć ideš putem sretnih ljudi.